Automotosport je ovih dana u žiži javnosti. U prošloj emisiji bavili smo se jednom od najeminentnijih trka na svetu. A sada delimo sa vama vest da naš Dušan Borković, najbolji srpski automobilista svih vremena, u potpunosti prelazi na Fiat TCR svetsko prvenstvo od ove godine i nastavlja da predstavlja Srbiju na jednom od najviših stepenika automobilizma. Nakon osvojenog podijuma na Fiat TCR-u u Marakešu 4. aprila, fabrika Honda pozvala je Srbina da se trajno pridruži svetskoj automobilskoj eliti. Tako će Borković biti jedan od tri fabrička vozača Honde, JAS Motorsporta i Go Tracing tima, zajedno sa Estebanom Guerrierijem iz Argentine i Italijanom Markom Butijem. Borković kaže da mu je ogromna čast što ide u Fiat TCR svetsko prvenstvo nakon započete sezone u evropskom šampionatu. Plan je bio da ove godine vozi većinski u Evropi kako bi se upoznao sa automobilom i timom. Ali, kako kaže, srećan je što su Honda, tim i šampionat prepoznali njegov kvalitet već nakon dve trke i pružili mu šansu da se takmiči po punom kalendaru ovog prvenstva, što je inicijalno planirano tek za 2025. godinu. Borković je ovim dobio priliku da bude među 15 do 20 najboljih vozača sveta i predstavlja i Srbiju, Expo 2027 i svoje partnere. Pepe Oriola, generalni menadžer Go Tracing tima, je veoma ponosan na Dušana i na ceo tim. Doneli smo stratešku odluku da Borković pređe u svetsko prvenstvo već ove godine. To smo učinili ne samo zbog sjajnog rezultata i podijuma u Marakešu, već i zbog pokazane brzine, iskustva i sjajnog slaganja sa timskim kolegama, inženjerima i ostatkom ekipe. Svi znamo Dušana i njegove performanse već preko 10 godina. Impresionirani smo njegovom konstantnom željom za učenjem i verujem da ćemo imati sjajnu dugogodišnju saradnju jer delimo iste vrednosti i ciljeve, rekao je Oriola. Sledeća trka Borkovića očekuje u Sjedinjenim Američkim Državama od 7. do 8. juna, a zatim nastavlja put Brazila, Urugvaja, Kine, Makaua i Saudijske Arabije.